Privredni razvoj Inđijske opštine se nastavlja. Dva domaća investitora upravo su završila izgradnju pogona u severoistočnoj radnoj zoni, a pregovori sa novim zainteresovanim kompanijama iz Italije i Kine se nastavljaju. Domaći investitor Kemo Impex podigao je logistički centar na površini od skoro 8 hektara, dok je druga firma Sanit Granit investirala u postrojenje za proizvodnju kamena, galenterije, odnosno izradu građevinskog i ukrasnog kamena i gipsa. Dok se u radnoj zoni gradi, u Cara Dušana 1 se pregovara sa novim investitorima. Juče sam imao razgovor sa italijanskom jednom investicijom, preključe smo je razgovarali sa jednom ozbiljnom kineskom velikom kompanijom, koja otvorila već svoj pogon u Rumi i treba im još jedna nova lokacija. Pored toga, kako kaže GAK, pregovara se i za izgradnju fabrike za proizvodnju punjača za električna vozila, kao i za izgradnju centralnih magacina za pokrajinski nivo vlasti. Super je što u Inđiji ima sve više mesta za zapošljavanje i to će jednog dana biti dobro i za nas. Bolje je imati više radnih mesta da se zaposle ljudi. Pa ko hoće da radi, sad ima posla. E sad koliko je plaćeno, to je druga stvar. Kako interesovanje investitora ne jenjava, neophodno je proširiti postojeću radnu zonu, kako bi se na zahteve moglo adekvatno odgovoriti, kaže GAK. Ali ono što je još važnije da bi bili konkurentni, jeste da smo pri kraju i sa pregovorima da vratimo od Embassy grupa uz podršku Direkcije za imovinu Vlade Republike Srbije da vratimo još 10 hektara u našoj zoni, u naše vlasništvo, tako da bi tu mogli još da napravimo jedno prostora za 5 investicija od po 2 hektara koje su nam idealna. Kao što je GAK i istakao, osim zaposlenja, značaj investicija se ogleda u većem prilivu novca u lokalni budžet, a samim tim se opštini pruža mogućnost da još više investira u puteve, komunalnu infrastrukturu, škole, vrtiće, kulturu.